Protestom aktivisti Udruženja Akcija Građana željeli su ispred baze u Butmiru ukazati na nerad i nefunkcionalnost političara i institucija u Bosni i Hercegovini. Kao razlog privođenja navedeno je nenajavljivanje skupa nadležnoj instituciji. Aktivisti navode da je skup najavljen organizatorima. Ovo je zaista nevjerovatno. Na jedan mirni, najavljeni javni protest povodom svih ovih dešavanja u zadnjih deceniju i pol što se dešava sa ovom državom koju predstavljaju ovakvi političari i svi oni ostali koji su tu na vlasti, dakle, građani nemaju pravo da naprave protest i da građani nemaju pravo da izađu, da javno kažu svoje mišljenje, svoje riječi. Ovo je nevjerovatno. Iz udruženja su nakon privođenja saopćili kako su svjesni da Policija Republike Srpske nije naviknuta na iskazivanje mišljenja građana koja su suprotna od centralne politike entiteta. Željeli su, navode, ukazati da zatvaranje i zadržavanje BH političara od međunarodnih sila kako bi se donijele ključne odluke pokazuje alarmantno stanje u Bosni i Hercegovini. To je jedna situacija u kojoj se moramo zapitati šta nije u redu. Ili nije u redu sa narodima građana Bosne i Hercegovine, ili nije u redu sa politikama, odnosno predstavnicima ili političarima koji nas predstavljaju. Ovo jedno mora da se zaustavi, ovako više ne može. Imamo institucije sistema koje troše velika sredstva, znači to su razni parlamenti, razne skupštine, razne vlade, tako da je na svim nivoima vlasti, znači koji u principu ne radi ništa, nego rješavaju probleme ove države po sjelima, znači u šetnjama po prudovima ili znači im zavrću ruke po vojnim bazama. Sastanak u Butmiru poremetio je i svakodnevicu tamošnjih stanovnika, visoke mjere osiguranja, letove helikoptera, sve je bilo novo ljudima. Čovjek da poludi, pa eto, mislim, nelogično mi je ovo, kad se more, normalni ljudi sve završavaju normalno, ovo čemu sazivanje od Amerike, Evrope i koje. Ja mislim, toliko imamo mladoga svijeta, pametnoga, da odradi posao često, bez zastoja. Iz udruženja poručuju da građanima treba funkcionalna, stabilna država koja garantira ljudska prava svakom pojedincu. Država sa puno manjim budžetom koji daje šansu da se naprave nova radna mjesta, a ne da se porezima guši biznis.